tradiciji velikih evropskih metropola pridružuje se i Pula u petak 23. prosinca 2016. u 20 sati. Osjetite dašak Beča i blagdanskog ozračja uz čarobnu glazbu u Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula. Prigodni božično-novogodišnji koncert Simfonijskog orkestra Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca Rijeka. 23. prosinca u 20 sati. Vidimo se u INK.